Dobrodošli gospodine Tanoviću na Sorsba portal. Na početku odmah prvo pitanje, ono što obično pitam sve kandidate na lokalnim izborima kada je u pitanju Sarajevo. Kakve su vam realne šanse da pobijedite trenutnog načelnika Nedžada Koldžu u općini Novo Sarajevo, s obzirom da je jedan od najdugovječnijih načelnika, ne samo u Sarajevu, nego i u Bosni i Hercegovini? Pa, apsolutno vaša konstatacija je ispravna. Međutim, da nemamo šansu da pobijedimo na predstojećim lokalnim izborima, ne bih ni ulazio u ovu trku. Ja apsolutno smatram da je konačno došlo vrijeme da smijenimo trenutnog načelnika sa vlasti, da promijenimo opštinsku administraciju, da ja budem izabran nakon 15. novembra kao novi načelnik i da imamo većinu u opštinskom vijeću. Stranke četvorke koje su me kandidovali, apsolutno vjeruju u to, ja vjerujem u to i mislim da je jednostavno sazrelo vrijeme da se te stvari promijeni. Smatram da trenutni načelnik i njegova administracija, u stvari prije svega trenutni načelnik, je nakon ovih 13 godina jednostavno sve svoje ideje kojima bi i načine kojima bi poboljšao život i rad ljudi, boravak ljudi u opštini Novo Sarajevo ispucao i da mu je vrijeme da siđe sa političke scene. Prije nekoliko dana sam razgovarao upravo s njim na temu njegovih protukandidata, među kojima ste svakako i vi, jeli? I pitao sam ga koga se najviše plaši od protukandidata. Čovjek je poprilično samouvjeren, bio je, rekao je da se ne plaši nikoga, da ne misli ništa o njima i da je uvjeren u pobjedu. Kako vi to komentarišite? Pa ja to komentarišem kao način marketinškog pristupa problemu. Znači, ne spominjete drugog kandidata, ne govorite o njemu ni u pozitivnom, ni u negativnom smislu i toga je neko vjerojatno dobro instruirao u tom pravcu. Ja nemam šta posebno da komentarišem iz istih tih razloga i vezano za načelnika Koldžu. Ja svakako neću voditi neku negativnu kampanju, neću svoj rad bazirati na tome, odnosno kampanju bazirati na tome da govorim šta načelnik Koldžo nije dobro uradio, jer bi nam to oduzelo previše vremena. Govorit ćemo o tome šta mi planiramo da uradimo, šta želimo da uradimo i koji su naši planovi za budućnost za naredne 4 godine. Hipotetički, ako 15. novembra budete novi načelnik općine Novo Sarajevo, koji su vaši glavni, osnovni, najbitniji ciljevi, projekti koje ćete uraditi u naredne 4 godine? Ovako, ono što smo mi detektovali kao osnovne probleme u opštini Novo Sarajevo, ono što je najurgentnije, što najviše tišti i boli građane i građanke Novog Sarajeva, to je prije svega zapošljavanje mladih. U dobi od 18 do 30 godina u Novom Sarajevu imate preko 1700 nezaposlenih ljudi u toj životnoj dobi, od čega je preko 500 njih sa visokom stručnom spremom. Ono što ćemo mi svakako raditi je da obezbijedimo uslove brojnim kompanijama koje žive i radi na teritoriji kantona Sarajevo ili čitave federacije ili čitave Bosne i Hercegovine da nađu u opštini Novo Sarajevo plodno tlo, mjesto gdje mogu pokrenuti svoje biznise. Apsolutno ćemo raditi na tom planu. Opština Novo Sarajevo nema neke bescarinske zone, prostore gdje bi vi mogli pravite mjesta gdje će se raditi nova proizvodnja, praviti se fabrike. Nemamo poljoprivredno zemljište koje bi moglo koristiti za razvoj poljoprivrede. Ovo je možda i najurbanija opština u čitavoj federaciji, najmanja površinom s najvećim brojem stanovnika po metru kvadratnom opštinskog prostora. Zato ćemo gledati da administrativni centri, administracija, znači direkcija tih svih preduzeća, bilo da se radi o državnim firmama, kao što imamo sad na teritoriju Novog Sarajeva veliki broj jakih kompanija koje tu egzistiraju, od Elektroprivrede do Pošte, BH Telkoma i tako dalje, da ih sad ne reklamiramo. Gledat ćemo i privatnom sektoru da omogućimo da sjedišta svojih firmi napravi, omogućimo im pristup da budu u opštini Novo Sarajevo i da na taj način zaposle nove ljude, mladi ljude koji su naš najveći potencijal. Sa druge strane, ono što je možda jedan od glavnih naših prioriteta i što smo kao drugi faktor prepoznali kao problem o kojem građani stalno pričaju, to su infrastrukturni projekti. Prije svoga se to misli na saobraćaj. Kako saobraćaj u kretanju, tako u saobraćaj u mirovanju. Znači, saobraćaj, ono što nam je prioritet, je svakako da u tom četvrogodišnjem mandatu završimo dugo planiranu i nešto o čemu se već godinama priča, tu južnu longitudinalu, da je spojimo ovaj dio koji je preknut na teritoriju opštine
Novo Sarajevo, da izmjestimo tu zgradu, da završimo taj projekat i samim tim omogućimo jedan drugi projekat koji je jako bitan nama i građanima opštine Novo Sarajevo, a to je da stvorimo jednu jako veliku zelenu površinu, jednu oazu mira za sport, za rekreaciju, za maloprivredne objekte, za kulturu u Vilsonovom šetalištu. Znači, želja nam je da Vilsonovo šetalište u naredne 4 godine, čim završimo južnu longitudinalu, skupa se naravno sa kantonalnom vladom, a očekujemo da će nova kantonalna vlada doći na političku scenu vrlo brzo, da onda idemo postepeno zatvaranje Vilsonovog šetališta u potpunosti i da od toga napravimo ono što sa gradu Sarajevu treba, njegov Central Park. Na koji način mislite uopće stimulisati te firme? Ok, pretpostavljam da aludirate na taj neki općinski budžet i da ćete upravo iz tog budžeta izdvajati neka mnogo veća sredstva nego što se pretpostavljamo, evo, hipotetički sada izdvajaju. Da, to apsolutno. Znači, mi ćemo napraviti ovaj projekat stimulacije otvaranja biznisa na teritoriji opštine Novo Sarajevo. Kroz benefite koje ćemo davati vezane za zakup opštinskih prostora, kroz benefite koje ćemo davati vezano za dadžbine koje te firme u prvoj godini svog poslovanja trebaju da plaćaju opštini. Znači, sve je to nešto što opština može uraditi da bi stvorila puno povoljnije i zdravije okruženje za rad tih firmi. Znači, svakom novom biznisu, svakoj maloprivrednoj aktivnosti ili velikoprivrednoj aktivnosti vam trebaju neki podsticaji, bar u tih prvih godinu dana, da bi stali na noge. To ćemo raditi svakako u narednom periodu i želimo da privučemo što više takvih privrednih subjekata u opštinu Novo Sarajevo. Zašto, gospodine Tanoviću, sve više i više doktora ulazi u politiku u posljednjih nekoliko godina i u Sarajevu i u Bosni i Hercegovini? Pa vidite, to je opet jedna stvar koju vidite, naš narod prepoznaje ljekare kao osobe na koje se mogu osloniti, koji su tu kada im je najpotrebnije, koji rješavaju njihove probleme u onom trenutku kada im više ni poroca ili bilo ko drugi ne može pomoći. I onda su ljekari osobe koje često političke partije, političke opcije uvlače u svoje političke stranke, političke strukture i kandiduju ih na različitim nivoima vlasti za opštinske ili federalni, državni izbore. Mislim da ljekar, ako je on kvalitetan, ako je kao osoba kvalitetan, jer samo smatram da dobar ljekar može biti neko ko je dobra osoba. Ako je on dobar ljekar, on je dobra osoba i on će vjerovatno biti, ja se nadam da će biti, ja za sebe to bar mogu tvrditi, biti dobar političar. Moj razlog zašto sam se prihvatio politike je to da i parola pod kojom idemo i nastupamo na ovim izborima, dr. Hasan Tanović, doktor za Novo Sarajevo, je naša želja, moja želja u stvari da ovo društvo koje smo prepoznali kao nezdravo, kao bolesno društvo, kao društvo koje pati zadnjih 25 godina od rata na ovamo i ništa u tih 25 godina značajno se ne dešava, ne mijenja se da bi se ta situacija promijenila, pokušavamo mi sa svoje strane, a ja kao budući načelnik, ozdraviti. I to je ono što ćemo svakako raditi. Ja sam hirurg po profesiji, moj posao je da prepoznam šta je problem, da vidim šta je to što nije kvalitetno, što je nečisto, što je maligno i da to odrežem i izbacim. Da bi omogućio onim dijelovima društva, onim dijelovima koji su zdravi, dodatni rast i razvoj. Koliko građani ovog grada i evo konkretno opštine Novo Sarajevo, ali da se sada držimo grada Sarajeva, zaista vjeruju doktorima, s obzirom da vi sada kažete da su doktori ljudi koji imaju ogromno povjerenje među ljudima i ljudi im vjeruju, posebno nakon dolaska ove pandemije koja nas je nekako sve okovala od mjeseca marta, pa evo i sami vidite u kakvom nam je sistemu zdravstveni taj sistem, u kakvom je stanju uopće on, kako funkcioniše, sve više i više ljudi koji se žale, koji ne mogu dobiti neke svoje osnovne liječničke preglede. Da li mislite i dan danas, evo nekoliko mjeseci nakon što je došla pandemija, da ljudi zaista vjeruju ljekarima u ovom gradu? Ma ja apsolutno mislim da vjeruju, znate, i to se vidi po velikom broju ljudi koji svakodnevno dolaze u naše ambulante, u moju ambulantu konkretno, ja sam u poslanik opće bolnice, znate, to su stotine ljudi svaki dan koji dolaze i traže
određenu pomoć. Naravno, mi u opštoj bolnici ne zbrinjavamo COVID pozitivne pacijente. To je dio koji je na sebe preuzeo klinički centar, odnosno izolatori pod Hrastovi. Ali svi drugi pacijenti koji su zbog različitih razloga zdravstveno ili životno ugroženi dolaze u opštu bolnicu. Mislim da ljudi još uvijek vjeruju ljekarima. Ljekari, iako imaju smanjene kapacitete, iako je nas malo, iako smo i mi ljudi koji jednostavno možemo biti zaraženi. Znate, veliki je broj ljekara koji su na bolovanju, koji su pozitivni, medicinskih sestara i tehničara također, ali vjerujte da apsolutno svi mi u zdravstvenom sektoru maksimalne napore pružamo da pružimo tu osnovnu i dodatnu zdravstvenu njegu i skrb na našim pacijentima. Ljudi trebaju da vjeruju ljekarima. Iako smo mi, kažem vam, imali neke svoje, ono što se kaže, imali dječje bolesti na početku pandemije, mislim da su se one u hodu rješavale. Nažalost, i to mi je jako žao što se to desilo, neki od naših sugrađana su platili visoku cijenu za to što se dešavalo, ali mislim da sada smo na jednom dosta dobrom putu i da idemo u pozitivnom pravcu. S obzirom da pričate o ljekarima, da li eventualno i da li imate saznanja bilo ljekara, evo spominjali ste bolovanja, naravno da ljudi moraju ići na bolovanje kada obole jeli, od koronavirusa, što je sasvim razumljivo, međutim pojavile su se neke informacije, čak je i direktorica kliničkog centra par puta o tome pričala da su brojni medicinski radnici i ljekari zloupotrebljavali taj sistem pa su išli na bolovanje u nekako vrijeme kad je najteža situacija sa COVID-om bila, pa evo imamo i situaciju da ljudi koji se nalazi na čelima nekakvih kriznih štabova i šta znam već idu na godišnje odmore kao da se ništa ne dešava. Naravno imaju pravo da idu na godišnji odmor, ali imaju isto tako s druge strane i veliku zadaću prema svim građanima. Ma jasno, vidite, ono što je bitno je da sistem funkcioniše, da posao funkcioniše, a to ko je otišao na bolovanje ili na godišnji odmor je nešto što odgovorne osobe trebaju da ispitaju. Ja smatram generalno tu priču o odlasku zdravstvenih radnika na bolovanje jednim nepotrebnim spinovanjem. Znate, vi sad nekoga ako optužite da je otišao na bolovanje, a u stvari niste sagledali kompletnu, recimo, njegovu ili njenu medicinsku dokumentaciju, niste ušli u srž problema i vidjeli zašto se neke stvari dešavaju, mislim da je to degutantno. Na kraju krajeva nije ni korektno. Svakako treba ispitati svaki slučaj. Svakako svi oni koji su neopravdano napustili svoje radno mjesto, ja sam jednom prilikom na jednom od TV emisija jako kritički govorio o nekim drugim pod navodnicima dezerterima i sad stojim iza tih svojih riječi. I svakako mi svi trebamo poduzeti sve da prije svega omogućimo ljudima da budu na svojim radnim mjestima, da im se stvore uslovi za boravak na tim radnim mjestima i ono što oni trebaju da pruže na tom radnom mjestu. Znači obezbjeđivanje apsolutno potpune zaštitne opreme, jer vidite, i ti ljudi su ljudi i oni se vraćaju svojim kućama i porodicama i možda ugrožavaju neke članove svoje porodice ako se izlože koronavirus, odnosno budu COVID pozitivni. Naravno neopravdavani, ali to iznošenje takvih optužbi, ja mislim da nije u redu. Kako biste kratko riješili situaciju koju sada imamo sa zdravstvenim sistemom i generalno sa zdravljem u kantonu Sarajevu u situaciji kada se borimo protiv pandemije, a nemamo evo već nekoliko mjeseci ni ministra zdravlja u kantonu, političke su peripetije, igre, maltene, evo ne znam, vidio sam u nekim bolnicama izvan Sarajeva, jeli, da se žali doktori i direktori tih ustanova da je sistem pred samim kolapsom, a nekako najavljuju da će se to dogoditi kod nas u Sarajevu. Ma, apsolutno ste u pravu, vidite, ovo što mi sad, što vi prepoznajete kao problem, što građani prepoznaju da problem je u stvari rezultat jednog dugogodišnjeg zanemarivanja sistemskih rješenja u zdravstvu, u sistemu zdravstvene zaštite. I sad to dolazi na naplatu, znači nepopunjavanje kadra, nedovoljna, nekvalitetna edukacija, znači neostavljanje za sebe dovoljnog broja osposobljenih ljudi koji će preuzeti taj posao ako neko ispadne iz stroja, ode u penziju, razboli se ili umre na kraju krajeva. Znači sve su to problemi koje mi sad plaćamo ceh
toj neorganizaciji koja traje od rata na ovamo. U pravu ste što se tiče vaše konstatacije vezane za Ministarstvo zdravstva. Ministarstvo zdravstva kantona Sarajevo treba da bude krovna institucija sa čijeg čela će se i od strane ministra koordinirati svi procesi rada i borbe, prije svega u pandemiji, odnosno u epidemiji sa koronavirusom. Vi znate da mi imamo situaciju u kojoj nam je ministar zdravstva pobjegao praktično sa te funkcije. Evo sad imamo i vršioca dužnosti ministra zdravstva koji je i on odstupio sa te funkcije i niko ne postavlja pitanje vezano za ta dva ministra šta se je s njima desilo. Evo, isto da vas pitanje... neko sada postavi na mjesto ministra ovog trenutka, šta biste prvo učinili? Evo, rekli ste da je mnogo sistemskih rješenja godinama, jeli, da nije urađeno na način na koji treba, ali evo, ako imate vrlo malo vremena da reagujete i sada da vas neko postavi na čelo ministarstva, šta biste prvo uradili? Ma evo, samo možda da završim ovo malo prije. Znači, vi morate, znači, ne možete optuživati ljekare za nedolazak i bolovanje, a ne optužiti ministra ili vršioca dužnosti ministra koji su zbog istih razloga ili pod navodnicima opravdanih ili neopravdanih razloga napustili svoje radno mjesto praktično i oni se povukli iz te borbe, da ne kažem dezertirali. Što je, ovaj. E sad, ja nisam u prilici, ja sam sad angažovan na jednom drugom projektu, taj projekat je kandidatura za općinskog načelnika. Bilo je u jednom periodu priče i razgovora o tome kada je još bila na vlasti šestorka da ja budem ministar, igrom slučaja to se nije desilo, kakve su zakulisni radnji za toga bilo, u to ja neću ulaziti. Ali ono što je bitno za trenutnu situaciju je svakako da se mobilišu svi mogući potencijali i stavi u službu građana grada Sarajeva. Mi imamo dosta dobru jednu trenutačnu polarizaciju davanja usluga u dvije bolnice koje egzistiraju na nivou kantona, odnosno grada Sarajevo. Znači, imamo klinički centar koji ima jedan svoj dio pod hrastovi bolnicu kao izolatori i oni to trebaju da nastave raditi. Oni su po kapacitetima, po materijalnim, tehničkim, ljudskim i svim drugim resursima, ti koji trebaju biti lider, ne samo u kantonu Sarajevo i gradu Sarajevo, nego u čitavoj federaciji Bosne i Hercegovine, oni to često nisu. Znači, oni unutrašnjim svojim kapacitetima i svojim snagama trebaju da pokriju tu situaciju vezanu za COVID pacijente. Znači, vi broj pacijenata u COVID bolnici se kreće od 50 do 70, 80. Nikad nije bio broj od 100 pacijenata. Znači, jedan klinički centar koji ima 3.500 zaposlenika svakako mora biti u stanju da zbrine u prosjeku 60, 70 ili 50 pacijenata koji su COVID pozitivni. Jer ako to nije u stanju, onda šta je drugo u stanju? S druge strane, imate klinički centar koji mora obavljati neke segmente rada vezane za tercijarni nivo zdravstvene zaštite. A za sve ostalo je tu opšta bolnica. I opšta bolnica je pokazala u proteklom periodu dodatnim angažmanom, na kraju krajeva i uz pomoć trenutnog premijera i vlade i Fonda zdravstvenog osiguranja, ubacivanjem određenih sredstava u opštu bolnicu, zapošljavanjem novih ljudi u opštu bolnicu da može odgovoriti tim izazovima. Naravno, taj broj pacijenata je sve veći ili veći, ali svakako, znači, mi moramo ostaviti COVID pozitivne pacijente vezane za klinički centar, a sve druge pacijente vezane za opštu bolnicu u sistemu sekundarni i dijela tercijarne zdravstvene zaštite. I naravno, moramo maksimalno angažovati naše kolege koji radi u domovima zdravlja, u primarnoj zdravstvenoj zaštiti, koji moraju svoj dio obaveza apsolutno preuzeti. Ono što je još jako bitno, vi imate veliki broj na birovima, na birovu za zapošljavanje zdravstvenih radnika. Ne toliko ljekara nema, ali ima srednjeg medicinskog osoblja. To srednje medicinsko osoblje treba im omogućiti da se ubace u sistem zdravstvene zaštite kroz ugovore o radu, neke, ne znam, na godinu dana, na pola godine, dati mogućnost da uđu u sistem zdravstvene zaštite, da odmijene ove ljude koji su već poprilično umorni od svih tih problema sa kojima se suočavaju. Njih naravno nećete dati da radi s onim najtežim pacijentima, ali mogu pokriti neke manje teške, manje opasne, manje rizične dijelove posla i napraviti preraspodjelu u tom smislu. Ako pobjedite na izborima i ako budete izabrani za načelnika općine Novo Sarajevo, hoćete li raditi oba posla? Ne.
To nije ni zakonski moguće. Ja sam to već jednom prilikom izjavio. Ja ću morati zamrznuti svoj radni proces, odnosno svoj angažman u opštoj bolnici, ali ću svakako biti tu na usluzi pacijentima svaki put kad god zatreba i po mogućnosti, čak i da dođem volonterski da neke stvari odradim i u operacionoj sali i u ambulantnom dijelu, da uradim neke preglede. Pa evo ja i sad tokom ove kampanje dok radim, vjerujte, x puta mi se dešava da ljudi sa kojima pravimo neke razgovore, da me pitaju neke stvari vezane za svoje zdravstveno stanje i ja onako na terenu, koliko god to možda bilo izvučeno neprofesionalno, dajem im savjete, čak ih pregledam. Ja sam sinoć bio u jednom karate klubu u Pofalićima gdje mi se jedan vrhunski karatista požalio na problem sa koljenom. Meni uopšte nije bio problem da ja njega na licu mjesta pregledam i da mu kažem koji su njegovi sljedeći aktivnosti koje treba obaviti da bi riješio svoj problem. Hvala vam lijepo na izdvojenom vremenu za SORS. Hvala vam.